Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je da su ustanovljene nepravilnosti u radu Elektroprivrede Srbije i da će se zbog toga sprovesti istraga. Reč je o uvećanim računima za električnu energiju. EPS će obeštetiti sve građane koji su dobili nerealno visoke račune za struju, izjavio je VD direktor tog preduzeća Milorad Grčić. Građani koji smatraju da su oštećeni ili imaju nerealno visok račun mogu da reklamiraju svoje račune i greške će se ispraviti sa novim očitavanjem 1. februara, naglasio je Grčić. Odbornici Skupštine Gradska opština Vranjska Banja održat će utorak 24. januara radnu sednicu, a u četvrtak 26. januara svečanu sednicu povodom obeležavanja Dana Gradske opštine Vranjska Banja, odnosno 139 godina od oslobođenja Vranjske Banje od Turaka. U galeriji Narodnog muzeja gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković svečano je otvorio Svetosavsku nedelju. Ova prosvetno-kulturna manifestacija obeležava se 27 godina u čast prvog srpskog prosvetitelja Svetog Save. Treće veče Svetosavske nedelje posvećeno je književnom portretu Vide Ognjenović. Carinici su tokom vikenda zaplenili 163 kilograma rezanog duvana. Kod naplatne rampe na ulazu u Vranje 21. januara carinici su zajedno sa policijom zaustavili automobil ćuprijskih registarskih oznaka u čijem je prtljažniku pronađeno 70 kilograma rezanog duvana. Vozač 51-godišnji ćupričanin nije posjedovao nikakve dokaze o plaćenim dažbinama za robu. Dan ranije carinici su na poziv policije iz Vranja asistirali u zajedničkoj kontroli pomoćnih objekata u selu Vrtogoš pored Vranja. Prilikom pretresa je u šupi pored porodične kuće 20-godišnjeg srpskog državljanina pronađeno 9 crnih kesa i 4 kutije sa rezanim duvanom, ukupne težine 93 kg bez bilo kakve prateće dokumentacije. S obzirom da se radi o stranoj robi za koju nije postojala dokumentacija o poreklu i plaćenim dažbinama, u oba slučaja je pokrenut prekršajni postupak, a roba privremeno zadržana. Petar Filipović, član stonoteniskog kluba Top Spin iz Vranja, proglašen je za najboljeg juniora stonoteniskog regiona Niš na juniorskom prvenstvu u Boru. On se okitio zlatom. Filipović poslednjih 5 godina beleži najbolje rezultate kao pojedinac u kategorijama u kojima nastupa. U dublu u muškoj konkurenciji Nemanja Dojčinović i Petar Filipović osvojili su drugo mesto i okitili se srebrnom medaljom. Prema najavi Republičkog hidrometeorološkog zavoda očekuje nas hladno vreme u minusu u narednih 5 dana. U jutarnjim časovima bit će i mraza. U Vranju danas delimično oblačno sa maglom i niskom oblačnošću. Temperatura će se kretati od -7 do 1 stepena u plusu.